Pobjednik trodnevnog humanitarnog turnira u malom fudbalu Fuca iz Bloka, koji je organizovala humanitarna organizacija Srbi za Srbe, Kafe Bar Infinity. Oni su u finalu igrali sa ekipom Srbi za Srbe 1:1, a pobjednika su odlučili penali. Igrač pobjedničke ekipe Dragoljub Nikoletić kazao je da je turnir bio jako kvalitetan, te da ga je pratio i solidan broj navijača. Kakva je bila finalna utakmica? Pa bila je dobra i druga ekipa je bila jako dobra. Isto da su i oni pobijedili bilo bi zasluženo. Mi smo na kraju htjeli tu pobjedu više i eto, došla je na kraju. Penali su odlučili? Penali su odlučili, imali smo momke koji su šutali sjajno i također i golman Vladan Reljić i eto. Kakav je bio inače turnir, trodnevni, kakve turnir su bile druge super. Ekipe? Ekipe su bile dobre, turnir super, puno navijača je došlo i stvarno svaka čast Dubici. Nikoletić je proglašen i za najboljeg igrača turnira. Najbolji strijelac je Neven Adžić, a golman Stefan Misimović. Treće mjesto na turniru pripalo je ekipi Tica Inox, koji su bili bolji od ekipe Rekreacija sa 4:2. Prije finalnih utakmica pred publikom na turniru nastupilo je 122 djece od predškolskog uzrasta do 12 godina pod dirigentskom palicom sveštenika Branka Repaje. Pa ideja za ovu priliku se rodila spontano. Djeca su sama krenula u drugom i četvrtom razredu odjeljenja da mene dočekuju na časovima vjeronauke sa pjesmama Sin i Jarko, Sunce sa Kosova i Veseli se srpski rode. I prvobitna zamisao je bila da napravimo nekakvu priredbu za Vidov dan. Međutim, kako tehnički uslovi ove godine nisu dozvoljavali da napravimo nikakav opširni program, toga radi sam se dosjetio da se sa momcima iz organizacije Srbi za Srbe ta prilika ukaže sada za ovaj humanitarni turnir fudbal iz Bloka. Onda smo napravili dogovor da pred finalnu utakmicu broj djece koja se budu prijavila se okupi ovdje na centralnom terenu da otpivaju ove dvije pjesme. I onda kako je ideja rasla, tako se broj djece širio, na kraju je njih prijavljenih bilo 135. Danas ih nema toliko, odsutni su iz opravdanih razloga, dakle djeca su ili s roditelji na odmoru ili nisu mogli doći. Uglavnom, danas je bilo 122 djece. I onda se u toku priprema rodila ideja da im se odštampaju majice na kojima će pisati djeca Kozare, djeci Kosova. Simbolika je ta da djeca Kozare, koja su simbol stradanja 20. vijeka, ali su ipak njihovi potomci ostali i opstali ovdje na ovom svijetom i krvno natopljenom zemljištu, pošalju poruku djeci Kosova koja nažalost stradaju u 21. vijeku i žive u nehumanim ljudskim uslovima, dakle žive u enklavama, u ograničenom radijusu kretanja i upravo to jeste dakle, suštinski smisao i cilj u čemu se ogleda smisao humanitarne organizacije Srbi za Srbe, dakle da je srpski narod snažan onoliko koliko je snažan na najslabiji među nama. Tako da sama simbolika je meni bila bitna, to sam rekao i djeci na samom početku ovih naših priprema, za mene ste najbolji, nije uopšte tu bitna ni muzička ni horska perfekcija, sami vaši glasovi, želja i volja da učestvujete u ovome zapravo su najvažnije ono što se može ovome današnjem događaju upriličiti. Za učešće na turniru prijavljeno je bilo 11 seniorskih ekipa. Saznajemo od članova organizacije Srbi za Srbe iz naše opštine, Mihajla Jovđića i Aleksandra Drljića. Došli smo na ideju da organizujemo turnir u fudbalu u našem gradu, zato što jednostavno više ne postoji turnir od Vidovdana do Petrovdana. Ima ukupno 11 ekipa i ima ljudi iz Knežice, iz Kostajnice i ostalo su naši sugrađani. U organizaciji samog ovog događaja su nam pomogla djeca iz osnovne škole Vuk Karadžić i osnovne škole Sveti Sava, kao i pop Branko Repaja, kom se dosta zahvaljujemo. I ništa ne bi bilo moguće bez ovih ljudi koji dođu da podrže sve. Sredstva koja se prikupi idu u koje svrhe? U humanitarne svrhe, sve 100%, ništa se ne uzima da se plati, nešto sve iz našeg džepa. Nakon Fuca iz Bloka, Srbi za Srbe nastavljaju dalje? Tako je, Trojka iz Bloka, naš najveći projekat. U suštini to su naši sponzori, bit će najveća cifra,
tako da bit će isto spektakl, napravit ćemo nešto po pitanju bakljade i kulturno-umjetničkog programa. Znao li si već neki termin? Oko 20 nekog jula će biti, nije tačno još određeno, bit će obavješteni sugrađani. Još me samo zanima koliko humanitaraca Srbi za Srbiju u Kotarskoj Dubici okupili? Ima nas oko 30. Koji aktivno radi. Na humanitarnom turniru u malom fudbalu Fuca iz bloka prikupljeno je 1800 konvertibilnih maraka, a već narednog mjeseca Dubičani će ponovo moći pomagati svojim sunarodnicima u stanju socijalne potrebe, i to na tradicionalnoj manifestaciji u našoj opštini Trojka iz bloka.